premijer Vučević čestitao je Kini na brojnim medaljama osvojenim na olimpijskim igrama u Parizu i ocijenio da je to dokaz odnosa ove zemlje prema sportu, ulaganjima u oblasti infrastrukture i podrške sportistima na putu ka osvajanju medalja. Vučević je istakao da Srbija pridaje ogroman značaj negovanju čeličnog prijateljstva sa Kinom, kao i da je bilateralna saradnja trenutno na najvišem istorijskom nivou. On je izrazio zahvalnost na prijateljskom odnosu prema Srbiji i učešćem u brojnim zajedničkim projektima. Predsjednik vlade Srbije podvukao je značaj potpisane izjave predsjednika Vučića i Sija o produbljivanju i podizanju sveobuhvatnog strateškog partnerstva i izgradnji zajednice Srbije i Kine sa zajedničkom budućnošću u novoj eri. Premijer je naglasio da je Srbija čvrsto opredeljena ka produbljivanju odnosa sa Kinom i zajedničkim projektima koji doprinose ekonomskom razvoju i dobrobiti građana obe države i da će posvećeno raditi na aktivnostima i planovima koji vode ka ostvarivanju tog cilja i podizanju odnosa na viši nivo. Prema njegovim rečima, ugovor o slobodnoj trgovini između dve zemlje koji se primenjuje od 1. jula ove godine još jedan je od važnih koraka koji ojačavaju saradnju i dodao da će do kraja septembra biti uspostavljena još jedna direktna aviolinija između Srbije i Kine. Vučević se zahvalio i na mogućnostima da učenici i studenti iz Srbije borave u Kini u okviru programa Međunarodne kulturne razmene mladih, dodajući da je to najbolji način za nastavak tradicije negovanja čeličnog prijateljstva između naše dve zemlje. Predsjednik vlade Srbije zahvalio je Kini na podršci i poštovanju suvereniteta i teritorijalnog integriteta Srbije. Premijer je izrazio spremnost za dodatno institucionalno jačanje saradnje i razmenu iskustava o razvoju i unapređenju vrhunskog sporta, sportske infrastrukture i sportskog turizma. Državna savjetnica Shen Yiqin prenela je srdačne pozdrave predsjednika vlade Kine i poručila da je Srbija na putu opšteg brzog napretka na kojem ima nedvosmislenu podršku Kine.